Gospodine Jankoviću, takmičarska jedinica postrojena za otvaranje sportskog prvenstva. Raportira komandant takmičarske jedinice, potpukovnik Srđan Duvnjak. Gospodo oficiri, podoficiri, kadeti i učenici, zdravo! Dobrodošli na sportsko prvenstvo Ministarstva odbrane. Kroz program ceremonije otvaranja ovogodišnjeg sportskog prvenstva Ministarstva odbrane. Novogodišnje sportsko prvenstvo Ministarstva odbrane pokazat će svoju veštinu, znanje i sportsko umeće učenici. 7 ekipa konkurencije za ukupan plasman. 135. klasa kadeta, 136. klasa kadeta, 137. klasa kadeta, 138. klasa kadeta, Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije, KSRO, Vojna gimnazija, a takođe ekipe po pojedinim sportskim disciplinama, Vojno-bezbednostna agencija, Sektor za materijalne resurse, dekanat i sekretarijat Vojne akademije, i učenici u pojedinačnoj konkurenciji, predstavnici organizacijskih celina Ministarstva obrane. Pojedinci i ekipe takmiče se u 7 takmičarskih disciplina. Vojni višegovor, streljaštvo, orijentiranje, atletika, džudo, futsal i odbojka. U godišnjem sportskom prvenstvu Ministarstva odbrane odmerit će svoju brzinu i spretnost takmičari u plivanju, tenisu i stonom tenisu. Za fizičku obuku u protivterorističkom odredu Kobre. Internacionalni trener u boksu, preko 30 mečeva u boksu. Majstor karatea, 6. dan. Majstor džudoa, 5. dan. Internacionalni instruktor ruskog sistema i MMA. Izraelskog sistema borenja Krav Maga. Jedan od osnivača Kancelarije Međunarodnog savjeta za vojni sport u Vojici Srbije. Višestruki državnik, prvak u pomenutim borilačkim sportovima. Molimo kadetkinju Milicu Stanković da demonstrira Shotokan karate. Osvojila je prvo mesto u kategoriji senior u katama u Shotokan karateu na 16. svetskom prvenstvu u Novom Sadu 2013. godine. Aktivno se bavi karateom od svoje 8. godine i učenik je mnogih inostranih i domaćih takmičenja. Shotokan karate predstavlja jednu od modifikovanih japanskih borilačkih veština koju je osnovao sensei Gichin Funakoshi početkom prošlog veka na japanskom ostrvu Okinawa. Poštujući i sprovodeći pravila koje vladaju na njemu, dajući sebe sportu bez dopinga i droge u istinskom sportskom duhu za slavu sporta i čast naših ekipa. U ime sudija obećavam da ćemo časno suditi, fer i pošteno i pridržavati se pravila i propozicija za sportska takmičenja u Vojsci Srbije. Molimo pomoćnika ministra za ljudske resurse da se obrati prisutnima i zvanično otvori ovogodišnje sportsko prvenstvo Ministarstva odbrane. Biću vrlo kratak, proglašavam sportski igre otvoren. Hvala.